Sigurnost u Bosni i Hercegovini na mnogo načina ovisi o političkom stavu i sigurnosti u državama oko nas, Srbiji i Hrvatskoj u ovom slučaju. Najvažniji element sigurnosti Bosne i Hercegovine je osjećaj identiteta. Mi danas imamo problem sa definicijom mnogi ljudi koji nam ne žele dobro. Definicijom osnovnog identiteta, da smo mi Bosanci i Hercegovci ili da je nacija bosansko-hercegovačka, da je ovo jedna država sa jednom nacijom, sa više etničkih skupina. Onda, kada budemo shvatili da je ovo država svih nas, da se za ovu državu moramo boriti, tada ćemo biti sigurniji. Istina, ista stvar se mora desiti i u Srbiji i u Hrvatskoj. Ne mogu aspiracije, čak i teritorijalne, dolaziti odatle, a da mi očekujemo da smo sigurni i bezbjedni. Mi moramo biti u bezbjednom okruženju, sigurnom okruženju, da bismo i mi bili sigurni. Ako ne idemo svi ka istom cilju, ne može ekonomska situacija biti dobra. Ne može se desiti da ovdje nema korupcije. Pogledajte sada činjenica da mi stalno razgovaramo o konstitutivnom, a ne o građanskom. Govorimo o pravu etničkih skupina, a ne građana. Dovelo je 25 godina poslije do toga da mi nemamo sigurnu, bezbjednu državu. Migranti su svuda. Vakcinu ne možemo da nabavimo. Korupcija je prisutna svuda. Penzije su male. Ljudi nam odlaze. Činjenica je sasvim jasna da je naša bezbjednostna situacija ovisna o stanju u državi. Kada budemo ekonomski jaki, kada budemo imali pravdu, kada budemo eliminisali ili bar smanjili značajnu korupciju, mi ćemo imati sigurnosnu bezbjednostnu situaciju mnogo bolju, imat ćemo zaštićene granice. Ne možemo sa pozicije slabosti očekivati da je naša situacija bezbjednostna dobra, da je u redu. Prema tome, moramo imati naš program Bosne i Hercegovine, da bismo se mogli oduprijeti napadima koji su stalno prisutni, a mora da dođe i do reforme i u Srbiji i u Hrvatskoj, reforme zdravih snaga, da bi mogle zdrave snage u Bosni i Hercegovini da pobjede također. Jedini način na koji, putem kojeg ili na koji možemo doći do sigurne, bezbjedne države je putem građanske države. Ja razumijem potrebu za odbranu kolektivnih interesa kada se radi o državi koja je složena kao što je Bosna i Hercegovina. Ali ne može se dovoditi u pitanje postojanje države koja ima skoro 1000-godišnju tradiciju. Ne može se dovoditi u pitanje država koja ima takvu kompleksnu strukturu koja treba da bude uzrok njene stabilnosti, a ne razlog nekakvog raspada. Mislim da se kolektivno može obraniti na mnogo načina, a ne ukidanjem građanskog. Suverenitet mora biti na građani. Izborni zakon mora to obezbijediti. Ja sam za to da se mijenja izborni zakon, ali ne onako kako je predloženo. Mislim da treba građansko da ima mnogo veći uticaj nego to konstitutivno. Mislim da elektronsko glasanje mora da bude prisutno da bi se eliminisala mogućnost zloupotrebe izbornog procesa koji je sada na vlasti, koji sada djeluje. Mislim da ukoliko ljudi zaista žele dobro ovoj državi, građani moraju biti zadovoljni, političari moraju biti odgovorni. Ali isto tako kolektivno pravo se može i mora zaštititi. Ona se može zaštititi, evo recimo na primjeru kolektivnog predsjedništva. Ne moramo čak ni birati jednog predsjednika. Hajde da radimo sljedeće. Da svi mogu da glasaju, svi građani na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine
za bilo kog člana predsjedništva. I onda prve tri osobe da budu te tri osobe koje će ići u predsjedništvo, ali one moraju biti iz reda različitih etničkih skupina ili reda ostalih ili bilo što. Znači prve tri osobe. Pa da se onda one mijenjaju svaki 16 mjeseci na toj poziciji. Ima načina da se usaglasi i zaštita kolektivnog i zaštita građanskog. Ali mi moramo biti građanska država. Jedino je to način. Jedini je to način da se izbavimo iz ovog ciklusa korupcije, ekonomskog propadanja i nezaštite naših građana od zdravstvene pa nadalje. S obzirom na činjenicu da je ovo područje toliko interesantno, pa skoro svim silama svijeta, sasvim jasno da je jedna od mogućnosti bezbjednosti, osiguranja bezbjednosti i sigurnosti za Bosnu i Hercegovinu i njene građane bi mogao biti princip neutralnosti, kao Švicarska, recimo. Ali za to je potrebna jaka država, država ljudi koji žele isto, tu jaku državu, država koja je ekonomski jaka, država pravde, država koja korupcija ne odlučuje sve, u kojoj stranke nisu iznad države i ne upravljaju procesom pravosuđa. Zato NATO nam je jedini put, jer mi sami ne možemo da dođemo, izgleda, do ekonomski snage države, ekonomski snažne države, do pravedne države. NATO je važan utoliko što oni donose procese kojim ćemo morati da dođemo do političkih procesa, ekonomskih procesa koji će osigurati državu prava, a samim tim i Evropska unija. Znači, put jeste putem NATO, putem Evropske unije, ali kako god, kojim god putem mi išli, jedna stvar je jasna. Moramo biti ekonomski jaki. Da bi bili ekonomski jaki, moramo biti politički osvješćeni, moramo staviti državu ispred svega. Jedino takav je pravi put Bosne i Hercegovine.